Pored ogromnog broja nepravilnosti na proteklim izborima 6. maja, dokazano je i osnovano se sumnja da su bile izborne prevare. Sve ono što je otkriveno tokom uvida u birački materijal sa lokalnih izbora u Subotici podsjeća nas na period iz 90. godina. Živjeli smo u ubeđenju da je manipulacija izbornom voljom, kupovina glasova, deljenje paketa zauvek postala deo prošlosti. Međutim, suočili smo se sa činjenicom da su ove pojave ipak deo naše stvarnosti. Bez obzira na sve, izađimo na izbore 20. maja. U drugom krugu pokrajinskih izbora učestvuje 10 kandidata Saveza vojvođanskih Mađara i jedan kandidat Demokratske stranke vojvođanskih Mađara. Naši kandidati su u prvom krugu kampanju gradili na svom ličnom kvalitetu, zbog čega zaslužuju poverenja građana. U drugi krug predsjedničkih izbora i ovoga puta su ušli Boris Tadić i Tomislav Nikolić. Uprkos dešavanjima u proteklih 10 dana, koji su ponovo probudili ozbiljnu sumnju u redovima naše zajednice i u meni lično, svoj glas ću poveriti Borisu Tadiću. Ujedno pozivam sve one koji su 6. maja podržali mene kao predsjedničkog kandidata da postupe na isti način. U slučaju Borisa Tadića šanse su veće da Srbija jednom postane uređena evropska država. Po svemu sudeći, na našu žalost, to se neće desiti u bliskoj budućnosti. Posle televizijskih snimaka u Tržnici, najmanje što je javnost očekivala je da Demokratska stranka objasni šta to rade noću njeni kandidati u Tržnici, čiju robu, kog donatora za humanitarnu pomoć pakuju i zašto se u žute paketiće sa hranom ubacuje propagandni materijal Koalicije za bolji život. Direktor Tržnice te noći nije znao poreklo robe ni ljudi koji su se u njegovim prostorijama bavili takozvanim humanitarnim radom. Demokratska stranka Srbije pozvala je građane da u drugom krugu predsjedničkih izbora podrže kandidata Srpske napredne stranke Tomislava Nikolića. U tekstu sporazuma se između ostalog navodi da je došlo do izborne krađe 6. maja, a dogovoreno je da se građani na referendumu izjasne o političkoj i vojnoj neutralnosti Srbije. Član predsjedništva Demokratske stranke Oliver Dulić pozvao je Subotičane da izađu na izbore 20. maja. Da se opredele o karakteru i o putu kojim će ova zemlja da ide, da izaberu siguran, stabilan evropski put, da glasuju za Borisa Tadića. Hvala Sašo Kmašlik, odluja. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengeri pozvao je Subotičane da izađu na izbore i da glasaju za bolju budućnost i Borisa Tadića u nedjelju 20. maja. Gradski odbor Liberalno-demokratske partije Subotice podržava predsjedničkog kandidata Borisa Tadića na predstojećim izborima 20. maja. Predsjednik države ne može da bude čovjek kome je ubistvo Slavka Ćuruje normalno i kome nije žao. Ne može da bude čovjek kome je Skupština Srbije sigurna kuća za Ratka Mladića. Ne može da bude čovjek koji ne zna istoriju države. Koji znači, države Srbije vide na nekom drugom nivou. Gradski odbor Srpske napredne stranke Subotice sinoć je nastavio sa protestnom šetnjom ulicama centra grada, izražavajući nezadovoljstvo izbornim rezultatima. Danas je otvoreno gradilište na izgradnji uličnog voda za grupno priključenje građana na vodovodnu mrežu dela ulice Jovana Mikića u mesnoj zajednici Železničko naselje. Bio nam je cilj da sumiramo sve ono što smo ove nedelje uradili. Naime, u ponedeljak smo uradili jednu ulicu na Makovoj sedmici, to je ulica Tordanska, nekih 120 metara. Juče su otvoreni radovi u Španskih boraca na području mesne zajednice Peščara, 80 metara isto vodovodne mreže. I danas otvaramo radove na ovom grupnom priključku od 120 metara. Ukupno, pardon, 180 metara. Ukupno ove nedelje smo znači započeli radove na nekih nešto preko 400 metara sekundarne vodovodne mreže. U okviru objekta mesne zajednice Veliki Radanovac otvorene su renovirane prostorije za ambulantu. Mi smo bili u komunikaciji sa predstavnicima mesne zajednice i onda doneli odluku da se ova prostorija u krugu ove mesne zajednice i koje je vlasništvo praktično mesne zajednice sredi, adaptira i današnji dan je dan kada možemo otvoriti ove prostorije, znači stvorili smo uslove da se ovdje otvori ambulanta.
Najnovije istraživanje Evropske unije utvrdilo poražavajuću činjenicu za našu zemlju. Od svih evropskih država u Republici Srbije je zdravstvena zaštita na najnižim granama. Nažalost, baš se to zloupotrebljava od strane aktuelnog pokrajinskog sekretara za zdravstvo Atile Čengerija. Iskorišćava se teško stanje koje postoji u zdravstvu Republike Srbije i pokrajine Vojvodine. 4 godine dok je bio na funkciji nije ostvaren nikakav značajan pomak što se tiče kvaliteta i nivoa zdravstvene zaštite, a sada se besplatno vrše kontrole, naravno pred izbore, za ono što su inače građani decenijama plaćali doprinose, a nadležni na funkcijama su radili tako da smo poslednji u Evropi. Ove činjenice neće bitno izmeniti ni događaj da se posljednjeg dana pred izbornu ćutnju predaje na upotrebu na brzinu sklepana ambulanta u Velikom Radanovcu i stavlja u funkciju magnetna rezonanca u Subotičkoj bolnici. Na izjavu predsjednika gradskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara Jenej Maglejija reagovao je pokrajinski sekretar za zdravstvo, demografiju i socijalnu politiku dr. Atila Čengeri. Očito Maglej Jenej bi, odnosno je hteo da bude gradonačelnik Subotice, a da pojma nema koja su sve ulaganja bila u zdravstvenu zaštitu Subotice, kako u bolnicu za koju smo nadležni osnivači, tako i za domove zdravlja u Subotici, za dom zdravlja u Subotici, za koju nismo osnivači, ali smo prepoznali problem nedostatka određene opreme i tu smo pomogli. Magda Jene je želeo da bude gradonačelnik Subotici, da bude učesnik u strukturi vlasti u Subotici, a da ne zna kako je organizovana zdravstvena zaštita unutar Republike Srbije, odnosno koje su nadležnosti ministarstva, a koje su nadležnosti pokrajinskih organa, odnosno pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo. Magla iz Jene ne zna očito u kojoj državi živi, koja su izdvajanja u zdravstveni sistem naše republike, da je jedva iznad 200 evra, dok u razvijenim zemljima je to najmanje duplo više. Izveštaj Evropskog parlamenta napominje da se i to mora uzeti u obzir kad se ocenjuje nivo zdravstvene zaštite. U Subotičkoj bolnici danas je pušten u rad aparat za magnetnu rezonancu. Ovo je kuća koja je, naravno, magnetnu rezonancu zaslužila mnogo ranije. Mi svi živimo u društvu koje ponekada svoje resurse ne koristi na najracionalniji način, tako da imamo i takve apsurde da neki gradovi u ovom trenutku imaju desetine magnetnih rezonanci, neki drugi centri imaju mnogo manji broj, pa imaju velike liste čekanja, postoje gradovi poput Subotice koji još uvek to nemaju. I kada se ova stvar desi, ona je logičan slijed i nastavak nečega što je svako pre svega i u fokusu pravo pacijenata, pravo Subotičana, najzad da dobiju pristup i da dobiju mogućnost da sa ovom suverenom dijagnostičkom metodom mogu da računaju da bude sastavni deo njihove dijagnostike i budućeg lečenja. Subotička policija odredila je meru zadržavanja trojici afganistanskih i jednom državljaninu Pakistana zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo teško ubistvo i krivično delo teško ubistvo u pokušaju. Osumnjičeni se terete da su u tuči, do koje je došlo početkom maja, oštrim predmetom naneli povrede dvojici pakistanskih državljanina. Pakistanac HC je od zadobijenih povreda preminuo na licu mesta, dok je AC zadobio teške telesne povrede opasne po život. Oni će uz odgovarajuću krivičnu prijavu biti privedeni istražnom sudiji Višeg suda u Subotici. Sutra sunčano sa temperaturom do 20 stepeni.